Euraxis inicijativa obuhvata niz aktivnosti čiji je zajednički cilj ostvarenje atraktivnih uslova za razvoj karijera i mobilnost istraživača u Evropi. Ono obuhvata pružanje usluga i informacija mobilnim istraživačima, podršku unapređenju zakonskih okvira i niz akcija vezan za jačanje veza evropskih istraživača koji trenutno rade van nje sa maticom. Inicijativu sprovodi jedna od najvećih formiranih panevropskih mreža Euraxis. Danas nju čini 38 evropskih zemalja. Rad mreže koordiniše Evropska komisija, a akcije sprovode nacionalne mreže, odnosno nacionalni centri za koordinaciju, uslužni centri i kontakt osobe. Marta 2000. godine na Lisabonskom samitu prvi put je ocenjeno da je jedan od osnovnih uslova za razvoj evropske istraživačke oblasti otvaranje prema ostatku sveta, odnosno povećanje njene atraktivnosti za zapošljavanje istraživača iz zemalja nečlanica. Ova ocena predstavlja odgovor na važne probleme sa kojima se Evropa suočava u to vreme. Smanjeno učešće broja istraživača u ukupnoj radnoj snazi, smanjenje interesa za osnovna istraživanja, penzionisanje generacije istraživača, konkurencija u zapošljavanju talenata i fragmentacija tržišta rada u oblastima socijalne sigurnosti, oporezivanja i prenosivosti penzionih prava. U saopštenju o strategiji za mobilnost u evropskoj istraživačkoj oblasti, Evropska komisija poziva zemlje članice da razviju okruženje koje pospešuje mobilnost istraživača. Zahteva se unapređenje zakonodavstva u vezi prijema istraživača, pristupa informacijama o zapošljavanju, socijalnoj sigurnosti i oporezivanju, stvaranje uslova za bolje informisanje i pružanje praktične pomoći mobilnim istraživačima. Ubrzo nakon usvajanja ovog političkog okvira, Komisija decembra 2001. godine donosi odluku o stvaranju posebnog internet portala koji treba da pruži informacije od značaja za mobilne istraživače i razvoju panevropske mreže centara mobilnosti. U istoj rezoluciji snažno se naglašava potreba da i zemlje kandidati učestvuju u implementaciji strategije. Ovom rezolucijom rođena je panevropska Euraxis inicijativa. Mi verujemo da istraživači treba da se bave isključivo onime što je njihov osnovni zadatak i cilj, da istražuju. Međutim, oni čine zajednicu izuzetno mobilnih ljudi. Mobilnost unutar Evrope karakteriše veliki broj prepreka. Cilj uslužnih centara je da pomognu istraživačima i njihovim porodicama kada menjaju mesto stanovanja i rada unutar Evrope ili kada se radi o istraživačima koji dolaze iz trećih zemalja u Evropu. Što u stvari uslužni centri rade? Zapravo nešto veoma lično. Oni se brinu o istraživačima, o tome da dobiju vizu ukoliko im je potrebna, o tome da pronađu smeštaj i da njima i njihovoj porodici pomognu u kursevima jezika, da im se priznaju diplome. Znači, možemo reći da se uslužni centri brinu o mobilnim istraživačima. Trenutno je u Euraxis mrežu čini više od 200 uslužnih centara iz 38 zemalja širom Evrope. Pritom, mreža raste brzo i veoma je odlučna u tome da pruži maksimalnu podršku mobilnim istraživačima. Rad uslužnih centara se oslanja na jedinstvenu informacionu platformu, koju čine jedinstveni Euraxis portal i 35 nacionalnih portala. Ukoliko razmišljate o iskustvu mobilnosti, definitivno treba da koristite Euraxis Jobs portal, referentni portal za istraživače u bilo kojoj fazi razvoja karijere ili iz bilo koje oblasti, koji traže posao ili druge oblike finansiranja istraživanja u jednoj od 38 zemalja koje učestvuju u radu Euraxis inicijative. Euraxis Jobs je virtualna berza rada gde se susreću iskazane potrebe za istraživačima i ponuda. Istraživači i javne i privatne istraživačke organizacije besplatno koriste ovaj alat da sa jedne strane traže posao ili finansiranje i objave svoju biografiju, a sa druge strane objave konkurse, pozive i oglase. Zato definitivno preporučujem da koristite Euraxis Jobs ukoliko želite da započnete svoju karijeru u Evropi pod uslovom da svoje stečeno znanje podelite sa kolegama u Srbiji kada se vratite u nju. Na Euraxis Jobs portalu je svakodnevno vidljivo skoro 4000 oglasa za posao i više od 300 konkursa za stipendije. Pored toga, na ovom portalu možete pronaći i linkove do nacionalnih portala na kojima se redovno objavljuju praktične informacije
koje treba da mobilnim istraživačima i njihovim porodicama pomognu u snalaženju u novoj sredini. Pored razvoja i finansiranja mreže usluga i informacione platforme, Evropska komisija kontinuirano radi na razvoju političkog i pravnog okvira koji treba da pospeši mobilnost istraživača i omogući nesmetan razvoj njihove karijere. Okosnicu ovog okvira danas čine takozvano Evropsko partnerstvo za istraživače, Evropa 2020, inicijativa o inovacionoj uniji i Evropska povelja za istraživače i kodeks zapošljavanja. U saopštenju o Evropskom partnerstvu za istraživače objavljenom 2008. godine, Evropska komisija poziva sve zemlje članice i pridružene zemlje da izrade nacionalne akcione planove za ispunjenje sljedećih ciljeva. Transparentno zapošljavanje istraživača, zadovoljenje potreba u vezi socijalne sigurnosti i ostvarenje prava na dopunske penzije, atraktivni uslovi zapošljavanja i rada i unapređenje veština i znanja istraživača. Saopštenje Evropa 2020, Inovaciona unija opisuje preko 30 akcija koje treba da obezbede da istraživanja i inovacije transformišu Evropu u najkonkurentniju svetsku ekonomiju. Između ostalog, zemlje se pozivaju da izrade strategije da obrazuju dovoljno istraživača da ispune svoje ciljeve, da obezbede atraktivne uslove zapošljavanja u istraživačkim institucijama, da obezbede da vrhunski istraživači i inovatori, bez obzira na njihovo državljanstvo ili nacionalnost, ostanu u Evropi, da uklone sve prepreke za mobilnost istraživača i prekograničnu saradnju. Najvažnijim stubovima političkog okvira za mobilnost istraživača danas se smatraju Evropska povelja za istraživače i kodeks za zapošljavanje. Njihovi principi imaju za cilj da obezbede ista prava i obaveze istraživačima, bez obzira na to gde rade. Povelja definiše uloge i odgovornosti istraživača i organizacija u kojima one rade u funkciji uspešnog stvaranja, deljenja i širenja znanja. Kodeks za zapošljavanje cilja na unapređenju kvaliteta i transparentnosti procesa izbora istraživača i njihovog napredovanja u karijeri. Osnovni instrument za finansiranje istraživača u Evropi danas je 7. okvirni program za istraživanje i tehnološki razvoj, ili skraćeno FP7, sa budžetom od oko 50 milijardi evra do 2013. godine. Za projekte iz ovog programa mogu da konkurišu univerziteti ili istraživački instituti, preduzeća, asocijacije i udruženja, državne institucije, nevladine organizacije, ali i individualni istraživači. Finansiranje projekata se vrši u okviru 4 glavna segmenta – saradnja, ideje, kapaciteti i ljudi. Segment ljudi obezbeđuje podršku za razvoj karijere i mobilnost istraživača. On se implementira kroz niz takozvane Marie Curie akcija koje obezbeđuju usavršavanje. Marie Curie akcije su usmerene ka regrutaciji i stvaranju generacija istraživača koji su najvažniji resurs Evropske unije u ostvarivanju Lisabonskih ciljeva. One su strukturirane tako da omoguće finansiranje različitih aspekata razvoja karijere i mobilnosti, inicijalnu obuku, sve vidove mobilnosti, između ostalog i onu između industrije i univerziteta i reintegraciju istraživača iz Evrope koji trenutno rade van nje. Kroz razne projekte Ministarstvo za obrazovanje i nauku Republike Srbije danas finansira rad više od 11.000 istraživača. Ukupne investicije u istraživanje i razvoj iz budžeta u 2010. dostižu oko 90 miliona eura. Strategija o naučnom i tehnološkom razvoju do 2015. predviđa povećanje finansiranja u obimu koji će omogućiti dostizanje cilja od 1% bruto nacionalnog proizvoda. U istom dokumentu kao posebni ciljevi se identifikuju i stvaranje nacionalnog inovacionog sistema, poboljšanje naučno-istraživačke infrastrukture, razvoj 7 prioritetnih naučnih oblasti, ali i razvoj i podrška mladih talentovanih istraživača. U Srbiji danas radi samo 3,5 istraživača na 1000 zaposlenih, a infrastruktura je u veoma lošem stanju.
Čak i u ovim okolnostima naši istraživači ostvaruju izuzetne rezultate. Prema stepenu porasta citiranosti naučnih radova, Srbija se iz godine u godinu proglašava zemljom najvećeg potencijala, naročito u hemiji, fizici i matematici. Srpski istraživači su samo u 2008. godini objavili više od 2500 radova, što predstavlja porast od više od 150% u odnosu na 2000. godinu ili 25% u odnosu na prethodnu. Ovako, Srbija je premašila rezultate svih zemalja i susedstva. Veoma je interesantno napomenuti da ukoliko se uzme u obzir poređenje broja radova u odnosu na investicije u istraživanje i razvoj, srpski istraživači se nalaze među vodećim u svetu. Ovi rezultati su potvrđeni i u programima međunarodne saradnje. Naši istraživači aktivno učestvuju u projektima bilateralne saradnje sa velikim brojem zemalja. Najuspešniji smo u regionu kada se radi o učešću u COST akcijama evropske saradnje u naučnom i tehničkom istraživanju, a značajan rezultat je postignut i u okviru Eureka programa. Ipak najrelevantnijim rezultatom se smatra učešće u 7. okvirnom programu. Nakon završetka 6. u kojem su naše organizacije ostvarile 83 registrovana partnerstva i ostvarile ukupan budžet od 13,5 miliona evra, Srbija je postala ravnopravni član Evropske unije u nauci i istraživanju, pristupanjem 7. okvirnom programu. Više od 70 srpskih organizacija u oko 140 partnerstava koristi sredstva iz 7. okvirnog programa za istraživanje, razvoj kapaciteta i resursa, mobilnost i druge akcije. Prema podacima Ministarstva za obrazovanje i nauku, do početka 2011. godine, srpske organizacije su u okviru programa razvoja kapaciteta predložile ukupno 355 projekata, od čega je njih 44 dobilo finansiranje. Najveći uspeh je zabeležen u segmentu istraživačkih infrastruktura, gde je uspešnost bila čak 39%. Nacionalna Euraxis mreža predstavlja jedan od glavnih oslonaca međunarodne saradnje srpskih naučno-istraživačkih organizacija, kada se radi o mobilnosti istraživača. Mandat za njen razvoj Ministarstvo za prosvetu i nauku dodelilo je Mašinskom fakultetu u Nišu, dok je Evropska komisija pružila finansijsku pomoć. Nosioci razvoja nacionalne Euraxis mreže su univerziteti u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu, Mašinski fakultet u Nišu, Fakultet informacionih tehnologija u Beogradu i Ministarstvo prosvete i nauke. Naši osnovni ciljevi su razvoj infrastrukture za pružanje usluga i informacija mobilnim istraživačima i promocija Euraxis inicijative u Srbiji. U proteklom periodu razvili smo nacionalni Euraxis portal, realizovali veliki broj promotivnih aktivnosti i treninga, objavili dva izdanja vodiča za mobilne istraživače u Srbiji. Samo u 2010. godini smo uslužili više od 150 istraživača, uglavnom stranaca. Dolazećim istraživačima smo pružili informacije o smeštaju, zdravstvenoj nezi, socijalnom osiguranju, učenju jezika, oporezivanju, radnim dozvolama i uslovima rada, vizama i boravišnim dozvolama. Odlazeći istraživači su od nas mogli da saznaju informacije o mogućim izvorima finansiranja, o snalaženju u drugoj zemlji, o kontaktima u evropskoj Euraxis mreži i drugo. Domaćim naučnim organizacijama smo odgovarali na pitanja o oglašavanju poslova i o prijemu stranih istraživača. Od 2008. godine srpski i strani istraživači koji rade u Srbiji mogu računati na vrednu personalizovanu podršku Euraxis uslužnih centara u Srbiji. Ovu mrežu čini strastveno, veoma motivisano i visoko profesionalno osoblje koje je uvek spremno da pomogne istraživačima i njihovim porodicama da se na pravi način izbore sa administrativnim preprekama koje su vezane za promenu životne i radne sredine. Euraxis uslužni centri u Srbiji zaista nude toplu dobrodošlicu i definitivno vam preporučujem da im se obratite. Možete računati sa tim da ćete dobiti jedinstvenu personalizovanu podršku i pomoć. U protekle dve godine nacionalni Euraxis portal je postao jedno od referentnih mesta za informisanje o raznim programima mobilnosti, rešavanje praktičnih problema, ali i za promociju srpskog naučno-istraživačkog prostora u Evropi.
Na portalu se mogu pronaći informacije o Euraxis mreži, Evropskoj povelji za istraživače, relevantne vesti i obaveštenja, svedočanstva mobilnih istraživača, informacije o međunarodnoj saradnji, ali pre svega veliki broj informacija o praktičnim pitanjima, dolaska istraživača u Srbiju i zapošljavanju u nekoj od njenih organizacija. Korisnicima portala su na raspolaganju i alati za detaljno pretraživanje centralne evropske baze konkursa za naučno-istraživačke poslove i stipendija. Naša vizija je dostizanje evropskih standarda kada su u pitanju ljudski resursi u srpskom naučno-istraživačkom prostoru do 2015. godine. U tom smislu dali smo doprinos unapređenju srpske strategije naučnog i tehnološkog razvoja, naporima Ministarstva prosvete i nauke u procesu ostvarivanja statusa kandidata za Evropsku uniju, ali i u kreiranju akcionog plana za pristupanje Evropskom partnerstvu za istraživače. Ipak najvećim izazovom smatramo promovisanje značaja, potpisivanje i implementaciju Evropske povelje za istraživače i kodeksa za poslodavce. Ukoliko želimo da budemo konkurentni na globalnom nivou, moramo da priznamo da su ljudski resursi najvažniji deo istraživačkog procesa. Potpisivanjem povelje i kodeksa, organizacija započinje proces priznanja njihovih prava i obaveza. Mi smo u Evropskoj komisiji potpisivanje oduvek smatrali samo prvim korakom. Prihvatanje povelje i kodeksa predstavlja proceduru od 5 faza, od interne evaluacije do konačnog dokazivanja i priznanja vizije i identiteta institucije, koja time kaže da i mi smo deo ovog procesa. Povelja i kodeks se sastoje od 40 principa grupisanih u 4 oblasti: etički i profesionalni aspekti, zapošljavanje, radni uslovi i socijalna sigurnost i trening. Njena implementacija započinje potpisivanjem, čime jedna organizacija preuzima obavezu da sprovede niz koraka. U prvom ona sprovodi internu analizu u okviru koje donosi zaključke o usklađenosti postojećih dokumenata i praksi sa principima povelje i kodeksa. Ovi zaključci, kao i mere za dostizanje potpune usklađenosti, čine internu strategiju razvoja ljudskih resursa i objavljuju se na web stranici organizacije. O ovome se obaveštava Evropska komisija, koja formalno priznaje da je procedura sprovedena i objavljuje internu strategiju na evropskom Euraxis portalu. Dalje, organizacija realizuje strategiju i vrši predložene akcije. Periodično, a najmanje svake druge godine, vrši samoprocenu i po potrebi aktualizaciju interne strategije. Najmanje svake četvrte godine organizacija priprema kratak izveštaj o implementaciji. Ovaj izveštaj se ocenjuje od strane nezavisnih recenzenata ili kroz nacionalne mehanizme očuvanja kvaliteta. Pozitivna ocena donosi konačno priznanje od strane Evropske komisije da je politika ljudskih resursa u organizaciji u potpunom skladu sa Evropskom poveljom za istraživače i kodeksom za poslodavce. Može se postaviti pitanje zašto su povelja i kodeks važni za nas. Mnogo naših istraživača misli da su u Srbiji titule važnije od rezultata, a da je proces zapošljavanja netransparentan i korumpiran. Povelja i kodeks propisuju jasna pravila igre, potpuno iste za sve evropske istraživačke institucije, bez obzira da li se nalaze u Nišu ili u Parizu. Njihova načela ne ostavljaju ni malo prostora za sumnju sistem. U tom smislu, Euraxis u Srbiji je mnogo više od mreže za pružanje podrške mobilnim istraživačima. Naša mreža se bori za mlade istraživače i za nesmetan razvoj njihove karijere. Danas našu zajednicu od 38 zemalja više ne možemo da zamislimo bez Srbije. Iako je mreži pristupila relativno skoro, zahvaljujući dinamičnom, kreativnom i vrhunski motivisanom timu srpske Euraxis mreže, oni su veoma važan deo onoga što radimo. Srbija je dala svoj doprinos razvoju Euraxis inicijative na različitim nivoima, od radnih grupa sve do političkog nivoa, na kojem je sada Euraxis dobro reprezentovan. Sve je to urađeno od strane tima koji je zaista posvećen radu mreže.